Koncert odsjeka za harmoniku Srednje muzičke škole Čestmir Dušek u Tuzli drugi je u nizu koncerata kojima se obilježava 60 godina postojanja i rada ove ustanove. Jako me raduje, prvo ću da to istaknem što imamo ovoliko publike, to znači da naši Tuzlaci zaista prate naš rad i podržavaju nas. Večeras je posebna večer za ove naše mlade profesore koji su zapravo iznikli iz naše škole. Oni su iz klase profesora Zulića, jer smo imali dva profesora, tako da sam na to vrlo ponosna. Znači, generacijski se sada prati ovaj rad Srednje muzičke škole. U predivnoj i opuštenoj atmosferi Međunarodne galerije portreta publika je imala priliku uživati i čuti poznate kompozicije klasike, te dijela pisana za harmoniku. Dijela će biti od klasičnih kompozitora, tako isto tako i onih kompozitora koji su pisali baš za harmoniku, kao što su Bilošitski, Zolotarjev, Vlasovi i tako dalje, i klasični kompozitora koji su Johann Sebastian Bach, Mozart. Obilježavanje velikog jubileja nastavlja se 5. aprila u Bosansko-kulturnom centru Tuzlanskog kantona u Tuzli koncertom nekadašnjih profesora i učenika Srednje muzičke škole. Za 6. juni planiran je koncert učenika solista sa orkestrom Muzičke akademije Sarajevo. Veliko finale planirano je 21. juna kada ljubitelje muzike u Tuzli očekuju 3 večeri baroka posvećenih profesoru Čestmiru Dušeku.